Poliklinika za stomatologiju i estetiku lica Ars Salutaris jedna je od najnaprednijih u regiji. Smještena u Zagrebu, s ponosom predstavlja vlastiti zubotehnički laboratorij, hotel, stručnu akademiju te zavidan broj visoko kvalificiranog osoblja. Prvi pregled uključuje rentgenski snimak zuba, klinički pregled te izradu plana terapije, odnosno ponude. Poliklinika Ars Salutaris razvila je multidisciplinarni pristup koji prati svaku uslugu. Moderno opremljene ordinacije i vrhunski zubotehnički laboratoriji omogućuju pružanje brze, kvalitetne i cjelovite usluge. Liječnički tim kontinuirano se usavršava na brojnim stručnim i znanstvenim skupovima, seminarima i radionicama u zemlji i u inozemstvu. Kirurški odjel poliklinike uključuje dvije najmodernije kirurške sale s HEPA filterima koji zadržavaju preko 99% čestica prašine te su vrlo učinkovit način sterilizacije prostora. Ars Salutaris s certifikatom ISO 9001 jamči vrhunsku stručnost, tehnološku izvrsnost, kvalitetu implantoloških i protetskih radova te potpunu stomatološku uslugu za svoje pacijente.